Mlada nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine doputovala je u Švicarsku gdje će sutra protiv odgovarajuće domaće selekcije odigrati susret drugog kola kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Pored ove dvije reprezentacije u osmoj grupi kvalifikacija još igraju selekcije Portugala, Velsa, Rumunije i Lihtenštajna, kojeg su bosansko-hercegovački nogometaši na startu kvalifikacija pobijedili sa ubjedljivih 6:0. Pod vodstvom selektora Vinka Marinovića, mladi bosansko-hercegovački nogometaši 7 dana su se pripremali na Grbavici i trening centru fudbalskog kluba Sarajevo u Butmiru. Reprezentativci su spremni za predstojeći duel, a iako je Švicarska uz Portugal favorit u grupi, naša selekcija će pokušati da u ovom meču ostvari pozitivan rezultat. Utakmica Švicarska-Bosna i Hercegovina igra se sutra od 19 sati u Bijelu. Danas je u 12 sati održana prozivka fudbalskog kluba Sloboda na kojoj se pojavilo 19 igrača. Medijima se obratio i šef stručnog štaba Tuzlaka Vlado Jagodić. Da mi se nisu danas javili Hadžić, Efendić, Mehmedagić i Zec, nije mi iznenađenje što se tiče Hadžića, Efendića i Mehmedagića, jer to su igrači koji i u prvi mah nisu ni prihvatili produžetak kad je bili termini određeni za nastavak, a desilo se da je to još u fazi razgovaranja, tako da smo evo ušli mali cajtnot. Međutim, kad budem pričao o planu priprema, bit će vam sve jasno da imamo dovoljno prostora i da se izdefinišu te stvari. Nenadano je odsutan Zec Asim i on će morati biti na disciplinskom postupku, jer ne bi ja sad ulazio u nove slučajeve, ali očigledno da ovdje se ponavljaju neke stvari koje mene pomalo i ne iznenađuju više, jer mnogo toga sam već upoznao kroz ove mjesece koje sam proveo ovdje, da igrači pričaju jedno, ponašaju se na jedan način, a onda savjetovani od nekih koji ne vole baš Slobodu, ne mogu reći da je vole, onda te igrače odvode. Tuzlaci će sutra obaviti prvi trening u 18 sati, a u subotu će biti odigrana utakmica između dva tima izabranika Vlade Jagodića. U nedjelju će nogometaši Slobode imati slobodan dan, a 29. juna planiran je put na Kupres. Nakon 2 dana treniranja, u nedjelju 2. jula protivnik Slobode će biti Cibalija, dok je 4 dana kasnije rival Mostarski Zrinski. U nedjelju 9. jula Sloboda će odmjeriti snage sa radnikom iz Bijeljine, a u utorak 11. jula planiran je put kući. Generalka pred početak sezone zakazana je za 15. juli, a protivnik još uvijek nije poznat, dok je početak nove sezone BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine zakazan za 22. juli. U Sremskoj Mitrovici je održan 9. međunarodni plivački miting Pikolo 50. Na takmičenju je nastupilo 250 plivača i plivačica iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, među kojima je bilo i 18 takmičara Tuzlanskog Zmaja Alpama. Oni su ukupno osvojili 24 medalje, 14 zlatnih, 6 srebrnih i 4 bronzane, čime su bili najbolji plasirani plivački klub ovog mitinga. U Novom Travniku je održan 15. karate kup Orhideja. U konkurenciji 340 takmičara iz 27 klubova, 9 karatista i karatiskinja 1. marta iz Srebrenika je osvojilo 17 medalja, i to 9 zlatnih, 5 srebrenih i 3 bronzane. U plasmanu klubova karate klub 1. marta osvojio je 3. mjesto, dok je takmičarka ovog kluba Jasmina Morankić proglašena za najuspješniju karatiskinju turnira sa osvojene 3 zlatne medalje.